Mostovi prijateljstva na izvoru reči je manifestacija koju organizuje Udruženje građana Reč i delo iz Loznice sa ciljem razmene savremenog kulturnog stvaralaštva kao i afirmacije savremenih autora iz zemalja učesnika. Cilj projekta je pre svega očuvanje kulturnog nasleđa našeg kraja kao i promocija kulturne baštine Loznice, kaže osnivač Udruženja građana Reč i delo Tatjana Jovičić. Mostovi prijateljstva je manifestacija koja je najpre započeta kao saradnja dve radiostanice, Drina iz Loznice i Bijelo Polje iz tog mesta 2014. godine. Nakon toga proširena je na više ustanova kulture. Ovaj projekat podržala je Gradska uprava Loznice, a u našem jutarnjem programu o ovoj saradnji govorili su gosti iz Bijelog Polja. Najpre Slobodan Zoran Obradović, književnik, osnivač Udruženja stvaralaca Stihom govorim. Međunarodno udruženje Stihom govorim, koje traje već 6 godina, je kad je počelo sa radom, imamo oko 100 članova. Krenuli smo s edicijom zajedničkih knjiga u kojima učestvuje obično 50 autora i koje idu u tiražu 1000 primjeraka. Autori se žive na svim kontinentima, tako da bukvalno taj tiraž dođe na sve destinacije na planeti. Ove godine smo u okviru jednog projekta koji smo kandidovali zajedno sa partnerima iz Prijepolja, bibliotekom Vuk Karadžić. Učestvujemo kao dio IPA projekta prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore i u tom dijelu smo objavili zajedničku knjigu 5+, u kojoj se nalazi 62 autora i sutra ćemo da iskoristimo priliku da lozničkoj publici predstavimo i javnosti prvi put, što je malo specifično jer smo htjeli da to uradimo prvo tamo gdje je nastala knjiga iz Bijelog Polja, ali poštujući ovu intenzivnu saradnju, pravimo presedan i sutra ćemo publici lozničkoj predstaviti i autore i knjigu. Govorit ćemo stihove, imat ćemo gošću Sonju Milovanović i naravno odavde čoveka, pjesnika vašeg sugrađanina, kako sam prije rekao, Dragana Markovića. Tako da očekujem da će to da bude jedno zanimljivo književno popodne. Među učesnicima iz Loznice u Vukovom domu kulture biće Dragan Marković, koji će predstaviti knjigu pesama Zlatni prasak, o kojoj će govoriti i književnik Ljubomir Ćorilić. Magistar Miroslav Radovanović predstavit će pripovedački opus književnika, Slobodanka Marinković nagrađene pesme, a Sava Babić će govoriti aforizme. U muzičkom programu učestvovaće Milica Ivanović. Direktor Centra za delatnosti kulture u Bijelom Polju, magistar slikarstva Abas Dizdarević, ovom prilikom preneće njihova iskustva u realizaciji projekata iz kulture i dogovoriti dalje vidove saradnje. Projekat koji Ratkovićeve večeri poezije sprovode sa bibliotekom iz Prijepolja jeste upravo model na koji se može nasloniti i Loznica i cijelo pogranično područje kojem pripada taj, da kažem, projekat Evropske unije vezano za kulturno uvezivanje. Postoji, dakle, dosta modela i načina da se ti projekti pišu, sprovode i možda upravo na tom fonu pokušamo da nešto na institucionalnom nivou sprovedemo i sa Loznicom.